Bosna i Hercegovina danas slavi dan državnosti, datum kada je prije 80 godina održano prvo zasjedanje Zemaljskog antifašističkog vijeća narodnog oslobođenja Bosne i Hercegovine u Mrkonjić gradu, na kojem su donesene odluke o obnovi državnosti Bosne i Hercegovine. Večeras u emisiji iz drugog ugla namjeravamo razgovarati o danu državnosti, važnosti ovog datuma za modernu Bosnu i Hercegovinu. Pozivam vas da budete sa nama. U ime svevišnjeg gospodara, poštovani gledaoci, selamu alejkum, dobro vam večer, dobrodošlo u ovo izdanje emisije iz drugog ugla kanala Sahar Balkan. Večeras imamo izuzetno lijep povod da se družimo narednih 25 minuta, dan državnosti Bosne i Hercegovine, 80 godina obnovljene državnosti i nadamo se da će ovaj datum, ovakvi datumi se održavati mnogo pompeznije i u narednim godinama na čitavoj teritoriji Bosne i Hercegovine. Vidjeli smo da je bilo određeni nedostataka na dijelu teritorije Bosne i Hercegovine, entitetu Republika Srpska, gdje je bilo čak i zabranjeno takvo što, bar, kako je rečeno, iz nekih sigurnosnih razloga koji je bio prijetnja i kakve su zapravo sva dešavanja bila ne samo u Banja Luci nego i drugim gradovima. To će da sudi, naravno, historija, a na nama je da govorimo o važnosti ovog datuma, da posjećamo i učimo mlađe generacije o samom događaju, o historiji i kako je zapravo Bosna i Hercegovina uspjela da sačuva, odbrani svoju državnost. Na ovu temu ćemo razgovarati sa gostom iz Bosne i Hercegovine, a prije toga pogledat ćemo jedan kraći uvodni prilog, nakon toga vraćamo se u studio. 25. novembar se obilježava kao Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Upravo tog historijski vrlo značajnog 25. novembra 1943. godine održano je prvo zasjedanje ZAVNOBiH-a u Mrkonjići gradu. Na pomenutom zasjedanju donesena je odluka o obnovi državnosti Bosne i Hercegovine. Potvrđene su njene historijske granice koje su datirale još iz vremena srednjog vjekovne Bosne, te je Bosna i Hercegovina definisana kao jedna od šest ravnopravnih republika u tadašnjoj Jugoslaviji. 25. novembra 1943. godine Bosna i Hercegovina je dakle obnovila svoju državnost, koju je izgubila 1463. godine, kada je Bosna potpala pod upravu Osmanske imperije. Treba napomenuti da je Bosna i Hercegovina nakon što je oslobođena 1945. godine dobila zastavu i grb, koji su bili njeni prepoznatljivi i glavni simboli za vrijeme socijalizma, sve do 1992. godine i početka agresije na Bosnu i Hercegovinu. Povodom 25. novembra, Dana državnosti Bosne i Hercegovine, oglasio se i ured OHR-a, te su poručili da saradnja svih institucija Bosne i Hercegovine je ključna za prosperitetnu i zajedničku budućnost Bosne i Hercegovine. 25. novembar je značajan datum u historiji Bosne i Hercegovine, poručio je visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Christian Schmidt. Obilježavajući 25. novembar kao Dan državnosti Bosne i Hercegovine, povezan sa historijskim zasjedanjem ZAVNOBiH-a, koje je održano prije 80 godina,
I prisjećajući se ovog ključnog trenutka iz prošlosti Bosne i Hercegovine, visoki predstavnik je napomenuo da sadašnja generacija bosansko-hercegovačkih lidera treba usmjeriti svoje napore na osiguranje međusobne saradnje institucija Bosne i Hercegovine u cilju prosperitetne i zajedničke budućnosti. Institucije Bosne i Hercegovine, uspostavljene Dejtonskim sporazumom 1995. godine, imaju suštinsku ulogu u održavanju mira, stabilnosti i demokratske vlasti. Prisjećajući se sjednice Zavnobiha, ističemo važnost usklađenog rada ovih institucija u cilju rješavanja izazova i korištenja šansi koje im se pružaju, poručuje Schmidt. On je također kazao da saradnja između predsjedništva Bosne i Hercegovine, Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine, Vijeća ministara i vlada dva bosansko-hercegovačka entiteta ima suštinski značaj za jačanje atmosfere saradnje, inkluzivnosti i napretka. Lideri Bosne i Hercegovine mogu graditi budućnost u kojoj se promoviraju vrijednosti tolerancije, različitosti i međusobnog poštovanja. Očuvanje društva koje prihvata različitosti i inkluzivnost je osnovni temelj u osiguranju stabilnog i harmoničnog okruženja u zemlji, čime se stvaraju uslovi za perspektivnu budućnost, posebno u kontekstu nastojanja Bosne i Hercegovine da se pridruži Evropskoj uniji. U Evropi koja jednako cijeni i različitost i jedinstvo, Bosna i Hercegovina ima potencijal da zbog svog jedinstvenog sastava bude most između različitih kultura i tradicija na osnovu historijskog nasljeđa Zavnobiha i poštivanjem principa sadržanih u Dejtonskom sporazumu. U međuvremenu zabranjeno je obilježavanje 80. godišnjice prvog zasjedanja Zavnobiha u Mrkonjić gradu. Na osnovu odluke policije entiteta Republika Srpska reagovao je i Sead Đulić, predsjednik Saveza antifašista i boraca Narodno-oslobodilačkog rata u Bosni i Hercegovini. Strašno je da može doći do ovoga, ali nije neočekivano. Prije 15 dana je predsjednik entiteta RS napisao tekst u kojem omalovažava Zavnobih i rekao je, parafraziram, da je to bio sastanak zabludjelih Srba komunista, negirajući da je iko od drugih naroda bio prisutan. On udara iz straha, žestokog straha, jer Zavnobih je temeljna vrijednost Bosne i Hercegovine. Udariti u Zavnobih znači udariti u Bosnu i Hercegovinu. To je pokušaj rušenja Bosne i Hercegovine na perfidan, drzak način. To govori da je ovo politička odluka, policija je samo izvršila zadatak. Predsjednik entiteta Republika Srpska je u grčevitom strahu. On se boji Zavnobiha, boji se Bosne i Hercegovine. Što je više Zavnobiha, što je više Bosne i Hercegovine, sve je očiglednije da on pada i da će sav kriminal i loše stvari koje je učinio, prvenstveno svom narodu, pa onda cijeloj Bosni i Hercegovini, doći na naplatu, smatra Đulić. Evo vidjeli smo uvodni prilog. Mi ćemo večeras razgovarati sa doktorom ustavnog prava, doktorom profesorom Nerminom Tursićem, političkim analitičarem putem Skype-a iz Bosne i Hercegovine. Gospodine Tursiću, assalamu alaikum, dobro vam veče. Hvala vam što ste večeras sa nama i naravno na početku želim čestitati Dan državnosti Bosne i Hercegovine. Alaikum assalam, dobro veče vama i svim gledateljima. Hvala vam na iskrenim čestitkama. Također, vama upući čestitku u povodu Dana državnosti Bosne i Hercegovine. Gospodine Tursić, odmah na početku da kažemo nešto vezano za Dan državnosti, obzirom da je najvažniji dan u nacionalnom kalendaru svake zemlje. Zašto je danas u Bosni i Hercegovini važno obilježavati Dan državnosti, posebno u trenutnim društvenim i političkim uvjetima u zemlji? Pa, dobro pitanje. Mada sama činjenica da u vašem postavljenom pitanju vjerovatno krije se i najveći dio odgovora, a to je da svaka država i svaka moderna državna nacija u svijetu ima svoje praznike, a najveći ili najpriznatiji od tih svih praznika predstavlja Dan državnosti ili zapak pojedinim državama Dan nezavisnosti. Bosna i Hercegovina na sreću posjeduje oba takva praznika. Ono što je bitno istaknuti jeste da je u povodu današnjeg dana obilježava se 80. godišnjica od održavanja drugog zasjedanja Zavnobiha koje se desilo u noći između 25. i 26. novembra 1943. godine kada je Bosna i Hercegovina
potvrđena kao jedna od ravnopravnih republika unutar Jugoslovenske federacije i to u usvojenom dokumentu rezoluciji Davno Biha, tamo se jasno definiše kao država. Čak postoji i zapisnika, možemo vidjeti ovdje, moram spomenuti to da se pravi distinkcija između pojma, geografskog pojma zemlja, između patriotskog pojma domovina i pravnog pojma država. I svi se karakterišu kao Bosnu i Hercegovini, s tim da se država u užem smislu Bosna i Hercegovina definiše kao ravnopravna država njenih naroda Srba, Hrvata i muslimana pod činjenicom ili tačnom formulacijom da Bosna i Hercegovina nije ni srpska, ni muslimanska, ni hrvatska, nego da je Bosna i Hercegovina i srpska, i hrvatska, i muslimanska zemlja i kao takva ušla je kao ravnopravna unutar Jugoslovenske federacije zajedno sa ostalim republikama koje su sačinjavali kao oblik njene konstitutivnosti. Naime, ovdje treba spomenuti da je tim dokumentom po prvi puta uveden princip ravnopravnosti naroda i građana. Kao takav princip, on je utemeljen u jednom najvećem civilizacijskom dostignuću, a to je dostignuće u borbi protiv fašizma kao jedne ideologije koja je tada počinila najveće zločine u ime te ideologije, pardon, počinjeni su najveći zločini koji povijest pamti. I samom tom činjenicom da je kroz usvojenu rezoluciju i odluke Zavnobiha Bosna i Hercegovina se svrstala na snagu, pobjedničku snagu antifašistički blok država zajedno sa ostalim republikama jugoslovenskim i ona je kroz obnovljenu državnost utemeljena na principu antifašizma. A antifašizam bi trebao da znači sve ono što u velikom domenu danas u Bosni i Hercegovini se može i prepoznaje ili pak živi, a to je diskriminacija, a to je neuvažavanje drugog i drugačijeg i svaki oblik podijeljenog društva. Mi upravo zbog te činjenice treba da baštinimo i njegujemo i obilježavamo ovaj datum kao poseban datum u savremenoj Bosni i Hercegovini, kada je potvrđena i obnovljena je potvrđena državnost Bosne i Hercegovine, a u sadašnjem vremenu da pokaže da Bosna i Hercegovina ipak egzistira kao suverena država, jedinstvena država, kao subjekt, politički subjekt unutar međunarodnog poretka suverenih država. Da. Gospodine Turističu, činjenica je danas da zapravo imamo da jednom dijelu Bosne i Hercegovine na teritoriji entiteta Republika Srpska čak što više je zabranjeno održavati bilo kakvu manifestaciju koja se odnosila na Dan državnosti ili bilo koji drugi državni praznik. Zašto je to tako? Šta se krije iza tih zabrana? Da li postoji strah da bi mogli građani entiteta Republika Srpska da vide zapravo istinu i činjenično stanje, zapravo da su i oni dio Bosne i Hercegovine koja je nedjeljiva, koja je cjelovita, koja je međunarodno priznata, koja je teritorijalno cjelovita i koja je nezavisna? Tako je, slažem se, to je dobra konstatacija. A s druge strane imamo političke elite koje nastoje da ponište sve ono što je državno, što je bosansko i one su utemeljene na principu antibosanskog ili protubosanskog djelovanja u ovom trenutku kako bi pokazali da je Bosna i Hercegovina država koja je državna zajednica sastavljena od dva entiteta. Upravo u to ime treba da spomenem i posebno da naglasim da u Bosni i Hercegovini unutar Republike Srpska, Republika Srpska, zakon o praznicima ne prepoznaje Dan državnosti Bosne i Hercegovine kao svoj praznik. Također, niti Brčko distrikt u svome zakonu o praznici, državnim praznicima ne prepoznaje Dan državnosti kao vlastiti praznik, nego samo se obilježava na dijelu Bosne i Hercegovine koji je entitet koji nosi naziv Federacija Bosne i Hercegovine. Činjenica da je taj praznik, zakon o praznicima, usvojen 30. marta 1995. godine, kada je ukazom proglašen zakon o državnosti tadašnje Republike Bosne i Hercegovine i kao takav je prenesen u sistem Federacije Bosne i Hercegovine koja od tog dana pa do danas obilježava 25. 11. svake godine kao dan državnosti Bosne i Hercegovine.
Također ovdje moram spomenuti da upravo te političke elite identiteta Republika Srpska su stalno u konstantnom procesu negiranja da kako državnosti Bosne i Hercegovine, tako i dana državnosti Bosne i Hercegovine. U to ime su čak predstavnici Narodne skupštine Republike Srpske, mislim 2016. godine, pozvali se na procjenu ustavnosti zakona o državnosti Bosne i Hercegovine, te isti, mislim da je 2017. Ustavni sud Bosne i Hercegovine odbacio kao neustavno. Samim tim trebalo bi da taj praznik bude priznat i na drugom, u drugom entitetu Republika Srpska, ali evo nastavilo se negiranje i posle tog trenutka nastavilo se negiranje praznika kao diskriminatornog, neustavnog i tako dalje. Kao alternativa tom, vrlo, vrlo opasno, unutar Republike Srpske slavi se 21. novembar kao dan parafiranja Dejtonskog mirovnog sporazuma i čak što više, tada se prema njihovim kvazi procjenama ili procjenama kako hoćete, proglašava da je taj dan utemeljena Republika Srpska koja je zajedno sa federacijom sačinila državnu zajednicu Bosnu i Hercegovinu, odnosno da je u tom trenutku internacionalizirano priznanje kako Bosne i Hercegovine, tako i njenih entiteta, što je apsolutno netorna neistina i laž. U tu svrhu, moram spomenuti vrlo interesantan podatak, a u tu svrhu propagiranja takve neistine, mislim prema određenim istraživanjima da je do sada objavljeno preko 500 novinskih članaka, da je svake godine otprilike uključena oko 150 medijskih kuća, radiostanica i drugih medijskih izvora koji propagiraju takvu vrstu narativa da je Bosna i Hercegovina nije država nego državna zajednica, da Bosna i Hercegovina nema svoje institucije nego imaju samo zajedničke institucije Bosne i Hercegovine, zajedničke institucije podrazumijeva konfederalni oblik države Bosne i Hercegovine. Takav narativ je prisutan i danas i takav narativ šteti, moram spomenuti još jednu rečenicu, da takav narativ, iako je stvar unutrašnjeg pitanja Bosne i Hercegovine, šteti unutar međunarodnog poretka Bosne i Hercegovine kao suverenoj državi. Naime, da i to spomenem na 79. godišnjicu ili prošle godine na čestitku koju je upućeno od strane američkog predsjednika Joe Bidena, članovima predsjedništva Bosne i Hercegovine, da su se od te čestitke iz kabineta člana predsjedništva Bosne i Hercegovine iz reda koja dolazi iz reda srpskog naroda, Željke Cvijanović, ogradili od te čestitke i rekli da Bosna i Hercegovina nema dan državnosti, a čak više predsjednik entiteta Republika Srpska Milorad Dodik je čak šta više otišao dalje i uputio je čak i poruku da ne samo da nema tog oblika državnosti, nego i nema ne tog pravnika, nego ne tog oblika državnosti. Tako da je taj narativ koji je usmjeren kao jedna antibosanska, antidržavna politika, on je prisutan i slobodan sam reći da je to sve u skladu propisanog memoranduma 2 SANU-a koji je već na snazi punih 10 godina, a čiji je cilj i glavna uputa da se negira sve što je državno, sve što je bosansko. Da. Gospodine Tursić, mi otprilike imamo još nekih 5 minuta do kraja druženja. Vidimo da su mladi, posebno školarci, učenici, studenti, jučer u više gradova u Federaciji Bosne i Hercegovine, u Sarajevu, Ilijašu, Konjicu i Tuzli, održali su određene manifestacije. I zašto je važno da upravo mladi, vidjeli smo danas da su i u Sarajevu, Mostaru i Tuzli bili veliki skupovi, u vašem Srebreniku također. Zašto je važno da mladi obilježavaju ovaj dan? Vrlo važno i vrlo bitno jeste iz razloga da se razvija osjećaj ili domena patriotizma koji je u ovom trenutku kao kategorija neophodno pojačati i izgraditi, odnosno da se svi građani poštuju državu u Bosni i Hercegovini u kojoj žive, jer u skladu sa tim jer ostvaruju vlastita prava, odnosno kroz formu uspostavljenog javnog pravnog odnosa između pojedinca i države. Samim tim, vrlo bitno je da mladi shvate značaj ovakvih praznika, jer u prethodnom periodu nismo imali ovakav oblik masovnog obilježavanja Dana državnosti,
Da li je to proizvod stalnih provokacija koje dolaze iz entiteta Republike Srpske ili neki drugi povod, to ne znam. Nisam se bavio tim istraživanjem, ali nije na odmet spomenuti. Ali u svakom slučaju je pohvalno i korisno da mladi pokažu osjećaj interesovanja za vlastitu državu, za vlastitu zajednicu, jer na kraju krajeva to su i kreatori države, država bez populacije, samo pust geografski prostor. Država bez domena patriotizma je država stranaca, tako dalje. I mi upravo na tom narativu, na tom obliku razumijevanja države, odnosa između pojedinca i države, trebamo da gradimo instituciju patriotizma, ustavnog patriotizma, koja je, s pravom mogu reći, u ovom trenutku i tekako bila narušena ili barem prepoznatljivo narušena kad je u pitanju odnos prema državi Bosni i Hercegovini. Da. Gospodine Tursiću, kao posljednje pitanje, imamo još nešto manje od 2 minute. U ovim trenutnim uvjetima kako je Bosna i Hercegovina se nalazi sa samim opstrukcijama, i vi ste ukazali na sam narativ koji postoji, pojedine političke stranke i opcije zapravo ne žele napredak Bosne i Hercegovine. Da li vi budućnost Bosne i Hercegovine vidite unutar Evropske unije i u kom, recimo, nekom razdoblju? A Bosna i Hercegovina, kada je u pitanju budućnost Bosne i Hercegovine, tu ne postoji alternativa osim članstva unutar Evropske unije. Kada je u pitanju, moramo biti svjesni, bez imalo naivnosti, shvatiti da će taj proces i postupak biti često obstruiran, kakav već i sada jeste, ali s druge strane mislim da i Evropska unija je svjesna situacije i promjena u geopolitičkom smislu, tako da očekujem da će u narednom periodu biti znatno veći poticaj na same integracije, ne samo od strane Bosne i Hercegovine, nego upravo od strane Evropske unije, kako bi se pitanje Balkana, celokupno pitanje Balkana, stavilo pod jednu mirnodopsku organizaciju, jer moramo shvatiti da je Evropska unija prije ekonomske i političkog projekta, ona je bila prije svega mirnodopski projekt i njena osnovna funkcija je bila stvaranje trajnog mira na prostoru evropskog kontinenta. Ovdje Balkan i Bosna i Hercegovina su konstantno može postati žarište nesuglasica, neću reći sukoba, ali u krajnjem slučaju ili u ekstremnom slučaju može biti i problem sukoba. Tako da mislim da će u narednom periodu znatno više biti fokusa Evropske unije od strane Evropske unije prema Bosni i Hercegovini nego što je to do sada bilo. Kad je u pitanju sam put unutar Evropske unije, Evropska unija neće sigurno spuštati standarde i kriterije koje je propisano od strane komisije i kad je u pitanju procesu pristupanja i pridruživanja. Međutim, siguran sam da će to biti oblik finansijskog motiviranja, da se ti procesi koji treba da ispuni država Bosna i Hercegovina na taj način se ubrzaju i kako bi kao jedna zajednica kao država ušla u jednu evropsku zajednicu, gdje i pripada, jer ipak Bosna i Hercegovina je geografski pripada evropskom kontinentu i kao takva treba da pripadne jednoj grupaciji suverenih država unutar ekonomskog prostora kakav se naziva Evropska unija. Da. I samim tim očekujem da će se to još vjerovatno neće to biti brzo, ako budemo iskustvo susjednih država koje su imale znatno manjih problema sa znatno stabilnim političkim sistemom, sa znatno boljim demokratskim poretkom, da je taj proces trajao određeni broj godina, očekujem tako da će taj put tako trajati, ali da će biti ubrzan u odnosu na ovo do sada što smo. I mi se zaista nadamo. Gospodine Tursiću, mnogo vam hvala na analizi, na mišljenju i naravno da sljedeće godine, ako Bog da, Dan državnosti Bosne i Hercegovine bude održan na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine. Hvala vam, dragi gledatelji, što ste bili uz emisiju iz drugog ugla kanala Sahar Balkan. Do narednog viđenja. Assalamu alaikum.